U Tutinu trenutno nema slučajeva malih boginja, iako je broj slučajeva u zemlji u porastu. Podaci su svjetske zdravstvene organizacije. Epidemiolog Mitha Deminović kaže da se ne očekuje izbijanje bolesti, jer je stopa vakcinacije djece protiv ove zarazne bolesti visoka. Svjetska zdravstvena organizacija izdala je upozorenje da će do kraja 2024. godine više od polovine svijeta biti u visokom ili veoma visokom riziku od malih boginja. U Tutinu je epidemiološka situacija dobra jer je vakcinisano preko 95% djece, a do sada nema registrovan jedan slučaj oboljevanja od malih boginja. Što se tiče ovaj, doma zdravlja u Tutinu i tutinske opštine, možemo konstatovati da nemamo ni diagnostikovanih, niti prijavljenih slučajeva velikog kašlja i malih boginja, što ne znači da ih nema, ali još uvijek to nismo ni diagnostikovali na našim službama, niti je to prijavljeno našoj službi i Zavodu za javno zdravlje. Pojava te bolesti je posledica nevakcinisanja dece. Obuhvat vakcinacijom nije zadovoljavajući i na nivou Republike. Ranije godina nije bio ni na teritoriji naše opštine. U 2023. godini prošlo je se to stanje popravilo, ali je posljedice tog nevakcinisanja i nedovoljnog obuhvata stanovništva vakcinacijom protiv ovih bolesti, konkretno DCE, je rezultiralo pojavom ovih slučajeva, Najpre u Beogradu i u Vojvodini, a verovatno ima i širom Srbije. Postoji nekoliko vrsta boginja, pojašnjava doktor Eminović. Ima nekoliko, bi kažemo, nozoloških entiteta, odnosno tih bolesti, koje u svom imenu imaju tu imenicu boginje. Znači, postoje velike boginje ili variola vera, male boginje ili morbili, a postoje i ovčije boginje, kozice ili varičela. Znači, variola vera ili velike boginje su iskorijenjene 70. godina upravo zahvaljujući vakcinaciji. I taj virus koji izaziva velike boginje, koje se, na žalost, te koje ste vi pomenuli, nazivaju u narodu još uvijek kao velike boginje, a to u stvari su ovčije boginje ili varičela, malih boginja povremeno ima. 17. godine se javila epidemija ovaj, morbila, odnosno malih boginja u Srbiji, gde smo imali 15 slučajeva smrtnih, od toga četiri na teritoriji naše opštine. Znači, e, ove što pomenuh, ovčije boginje, kozice ili vari, varičela su relativno bezazlena bolest i ne postoji, postoji vakcina u svijetu protiv njih, u Americi se, je ona u, u redovnom kalendaru, ali kod nas nije jer je to relativno, kažem, blaga bolest i ona se javlja redovno u manjim epidemijama, periodično i u našim vrtićima i kod nas u našoj opštini. Male boginje ili morbili su akutno zarazno virusno oboljenje koje izaziva virus malih boginja. Male boginje ili morbili, koji su se pojavili najprije u Beogradu, mislim da ih ima i šire, ali u toku je sad i to će da krene i posljedice, ponavljam ponovo, nevakcinisanje dece. Karakteristike kliničke te bolesti se znaju, to su male boginje, virusno oboljenje, još jedan slučaj, odnosno pojava i jedne bolesti koja je odavno od već zaboravljena na ovim prostorima je veliki kašalj, bakterijsko zarazno oboljenje, koje je također bilo skoro iskorijenjeno zahvaljujući vakcini, se ponovo pojavilo u epidemijskom obliku u Srbiji, najprije u Beogradu, je ponovo, kažem i naglašavam, posljedica delovanja tih antivakserskih, kako se zovu, grupa nekih lobista, pojedinaca, koji veoma agresivno nastupaju i dezinformišu javnost, pogotovo zabrinute roditelje da ne vakcinišu svoju decu redovnim vakcinama što evo vidite za posledicu ima da se ponovo javljaju bolesti koje smo skoro zaboravili, kojih nije bilo u našoj populaciji. Znači male boginje su izuzetno kontagiozno, što znači lako prenosivo oboljenje i ukoliko nije dovoljan broj stanovništva zaštićen od vakcinom od te bolesti, ona će se veoma lako javiti i proširiti na sve one koji nisu vakcinisani. Procenat je ovaj istinit od 10 osetljivih osoba, devet će se zaraziti ukoliko dođe u kontaktu sa tim virusom. Izuzetno kontagiozna bolest. Savjet je vakcinacija, znači ono što stalno pričamo i možda dosađujemo, I imam do nekle razumijevanje za roditelje, stalno to naglašavam koji su zabrinuti, ali treba da informacije o vakcinaciji, o bolestima i o svim medicinskim postupcima traže i dobit će ih od relevantnih stručnih osoba, a ne od interneta ili od rekla kazala.